A vrijeme je za uživo sa terena, a na terenu se nalaze kolegica Kanita Muhić i naš kolega Mirsad Jusić. A ako se ne varam, Kanita, tvoj današnji sagovornik biće Mirale Mulač. U pitanju je rekonstrukcija kružnog toka kod takozvanih Crvenih 7. Lijep pozdrav, Kanita. Tebi, dobro jutro našim gledateljima. Evo, kao što možete vidjeti, mi se nalazimo na lokaciji Crveni 7. Ovdje će biti urađen kružni tok, a nešto za više informacija kazat će nam gospodin Mirale Mulač. Dobro vam jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro i vama, dobro jutro gledaocima radio televizije Tuzlanskog kantona. Evo ovako, možete li nam kazati šta je u toku, šta će se dešavati i kakva je realizacija? Pa evo, od juče smo zvančno uveli izvođače u izgradnju ovog kružnog toka. Moram reći da ovaj kružni tok ima razvrstanje na dva lota. Istovremeno će se raditi sanacija vodovodne i kanalizacione mreže u ovom širokoj potezu oko ove raskrsnice i kao drugi aspekt, odnosno drugi lot je izgradnja samog kružnog toka. Ukupna vrijednost ovih radova je 1.566.000, od toga na sanaciji vodovodne i kanalizacione mreže je predviđeno oko 380.000 maraka. Rok za završetak ovih radova je po ugovoru 120 dana. Međutim, mi smo izvršili određene kvalitetne pripreme, nabavili smo sve potrebne materijale koji će se ugrađivati tu, tako da smo napravili neki dinamički plan da značajnije smanjimo rok izgradnje ovog kružnog toka. Moram reći da smo sada u nekoj prvoj fazi realizacije gdje smo izvršili preusmjerenje saobraćaja, znači važno je istaći da na ovoj raskrsnici neće biti obustavljen saobraćaj. Cijelo vrijeme će se provoditi. Evo, građane molim za strpljenje. Znači, bit će protočno. Evo, ko što sami vidite, ima malo veće određene gužve, ali uglavnom protočno, nema zastoja, što je veoma bitno, pošto je ovo veoma, veoma prometna raskrsnica. Kažete da u potpunosti neće biti zaustavenog saobraćaja? Neće. Evo, napravili smo tako, dali smo obavištenja. Znači, kada uradimo ovu stranu, desnu saobraćajnu traku koja ide od rekonstrukcija od objekta Pivnice pa evo do objekta Omladinskog doma, onda ćemo, kada se izvrše određene zamjene i potrebne aktivnosti, onda ćemo preći na drugu saobraćajnu traku. Moram reći da ova, zbog velikog broja evo ulivnih ulica na ovoj samoj raskrsnici, ovaj kružni tok sastoji iz, tako da kažemo, dva kružna elementa koji čine jednu saobraćajnu cjelinu, tako da je veoma, veoma zahtjevan. Evo, mogu gledaoci vidjeti otprilike kako će izgledati taj kružni tok. Tako da dosta ima aktivnosti, sve, kako da kažemo, naše prateće službe i određene službe koje rade na ovom dijelu, misleći na elektrodistribuciju, telekom, centralno grijanje, će ujedno vršiti zamjenu svojih instalacija kako bi jednostavno tako sve kvalitetno odradili da ne bude određenih potrebnih intervencija nakon izgradnje. Tako da se sve čini da to bude na onakav način kvalitetno i saobraćajno riješeno, evo i kvalitetno urađeni poslovi. Moram reći da je ovo jedan od prvih kružnih tokova koji ćemo raditi na ovoj sjevernoj saobraćajnici. Već smo dali i u proceduru smo ishodovanje određene urbanističke saglasnosti izrade glavnog projekta za sljedeći rotor, odnosno kružni tok, to je na lokalitetu Slatina. Imamo plan, napravljen program kružnih tokova na ovom dijelu i ćemo
u realizaciju. Moram reći, poseban nam je aspekt kružni tok Brčanska Malta. To moramo u saradnji sa federalnom direkcijom cesta, jer je u to njihovoj nadležnosti. U prethodnom periodu smo dosta činili da taj kružni tok stavimo kao prioritet, međutim do sada nismo imali razumijevanja i evo trenutno gradonačelnik je sa svojom stručnom ekipom izvršio određene analize, imali smo radne sastanke, tako da je planirano produžetak južne saobraćajnice, što je veoma bitno za rješavanje čitavog saobraćaja u području grada Tuzle, pa da se radi kružni tok Senjak i onda bi tek stvorili se uslovi za kružni tok Brčanska Malta. Iako smo mi davali prijedlog da idemo čak i varijantu eksperimentalnog kružnog toka na Brčanskoj Malti, da vidimo kako će to funkcionati sa ugradnjom nekih montažnih elemenata, ali o tom potom. Uglavnom, vodi se aktivnosti vrlo intenzivno, tako da evo nadamo se da ćemo ići u realizaciju tih kružnih tokova. Ovako, možete li nam kazati kakvi su planovi za narodne infrastrukturne projekte? Vjerujte, veoma je dinamično radno, dosta smo aktivnosti proveli. Vjerujte, potrebna je posebna emisija koja bi sve ovo definisala, ali evo ukratko, dosta je evo na putnoj infrastrukturi ćemo raditi. Već juče su otvorene četiri lota za sanaciju ulica, ulica Zlatana Mešća, zatim u Veljka Lukića Kurijaka u mjesnoj zajednici Solna, u Kovačevo selo mjesna zajednica Požarnica i u mjesnoj zajednici Simin Han na lokalitetu Bara. Tako da je to već odvojeno oko 480.000 za te. Imamo program tekućeg održavanja. Pokrenuli smo veliku akciju. Građani već to primijete na sanacijama udarnih rupa. Ovaj mjesec negdje oko 350.000, da spomenem ulica Aleksije Šantića, Ive Bojanovića, veliki broj ulica, evo u Bakaluše idemo, Gornju Obodnicu, dosta ćemo raditi na sređivanju makadamskih puteva, da ne govorim šta je do sada urađeno, evo građani su imali prilike vidjeti, dosta je aktivno, radimo na centralnom gradskom groblju, intenzivni su radovi, zatim radit će se rekonstrukcija mosta Brčanska Malta u saradnji sa federalnom direkcijom cesta. Zatim uradili smo projektne zadatke i idejne projekte rekonstrukcije mosta, plavog mosta na ovom dijelu. Zatim projektnu dokumentaciju za dva mosta u Avdibašićima. Značajna je projekat, urađen idejni projekat, idemo u fazu glavnog projekta da bi išli u fazu natkrivanja zapadne tribine stadiona Tušanj. Vjerujte, toliko je neke aktivnosti da je teško i pobrojati. Intenzivno radimo, dinamično radimo, takav je posao. Širenje komunalne infrastrukture, poboljšanja kvaliteta, evo u usluzi smo, što kaže građanima, to je percepcija, evo, gradske uprave, gradonačelnika, evo i službe koja operativno razrađuje sve te zadatke, pa tako da se nadamo da ćemo dosta toga do same kraja godine ispuniti. I zadali smo intenzivne ciljeve, a naravno, evo, nastavljamo i kontinuirano i u daljem periodu. Gospodine Mulać, hvala vam što ste govorili za jutarnji program i podijelili ove informacije sa nama. Hvala vama, hvala gledalcima. Tarik, evo još jednom toliko od reporterske ekipe. Nadamo se da su ovo važne informacije za građane Tuzli. Hvala ti, Kanita. Hvala našem sagovorniku, gospodinu Mulaću. I hvala kolegi Mislavu Jušiću koji se, da bi snimio ovo sve, popeo na kamion za asfaltiranje. A mi u nastavku jutarnjeg idemo sa preporukom naših programa.